Izvori dvije Miljacke, Paljanske i Mokranjske, spuštaju se u kotlinu gdje ispruženo na planinskom suncu, okruženo mrkim vjeđama Jahorine, Igmana, Romanije i Trebevića, stoluje istočno Sarajevo. Slavi Svetog Petra Sarajevskog, dok nad gradskim krovovima bdiju arhangeli Mihajlo i Gavrilo. Imena srpskih hajduka, solunskih dobrovoljaca i boraca otadžbinskog rata posijana su na brežju ravne Romanije, gdje se nalazi i manastir Sokolica. Dolje u gradu, kao neugasivi krik vječite žudnje za slobodom, stoji spomenik neustrašivog Gavrila Principa. Ovdje se tajne zanata prenose s koljena na koljeno, a nova saznanja brzo prihvataju kako bi se uhvatili u koštac sa sve snažnijim tokovima svjetskog privrednog rasta. Istočno Sarajevo je administrativno, industrijsko, ekonomsko i kulturno središte istočnog dijela Republike Srpske. U kotlini između Romanije i Jahorine nalazi se jedna od 6 gradskih opština, Pale, sa crkvom Uspenja Presvete Bogorodice u centru, gradskim trgom i sjedištem Crvenog krsta Republike Srpske. Pale su odavno poznate kao klimatsko lječilište i izletište. Ljepota okoline, čist vazduh i blizina olimpijskog centra Jahorine predstavljaju realnu osnovu za razvoj turizma. Ovo je grad koji nikada ne spava. Naš grad. Ponosni na istočno Sarajevo, ponosni na Srpsku, radio televizija Republike Srpske.